Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulillah. Pored ova dva bajrama, ramazanskog i kurbanskog bajrama, naš dragi poslanik Muhammed a.s. nas uči da imamo još pet bajrama. Pa da i kratko nabrojimo da naši muslimani znaju koje još bajrame imamo. Pa je prvi bajram, kaže, za vjernika kad mu jedan dan prođe, a da nijedan grijeh u tom danu ne učini. Zna neke je svaki dan bajram, a nekom i nije nikada bajram. Tako da, eto, ko zaželi da ima jedan bajram, ima ovi bajrama, dok još nije umro, nek ode u šumu ili nek prispava, da mu bude taj dan bajram, kako nas pejgamber uči. Drugi je bajram kad preselimo sa imanom, kako nas alejhiselam uči, el maut aidu lil mu'mini, za vjernika je smrt bajram. Normalno, ko preseli sa dinom, sa imanom. Naši stari nepismeni su imali jedinu želju da umru sa dinom, sa imanom, da ne daj Bože ne odu sa ovog svijeta kao nevjernici. To je drugi bajram ko preseli kao vjernik. Treći bajram je kad pređemo sirat čupri kroz džehennem. Ono, kad kažu, hajde malo dahnemo dušom, pravo se može odmoriti onaj kad pređe preko sirat čupri, da kaže, e sad, sad možemo da odmorimo. To je treći bajram ko se spasi i pređe preko sirat čupri. Četvrti bajram je kad se uđe u džennet. To je pravo vječno bajrovanje kada se smrt prekolje i kada se kaže nema više smrti, nema bolesti, nema spavanja. Znači, zaželi što god imaš i tako dalje, pa je četvrti bajram kad muslimani vjernici uđu u džennet. A svi će muslimani ući u džennet kad tad. Jer u džehennemu neće ostati ko bude jednu zehru imana u svom srcu imao. Ko jednom rekne la ilaha illallah, iskrenu životu uče u džennet. Znači i oni će dočekati ovaj četvrti bajram. I peti najveličanstveniji bajram jeste za vjernike kad budu gledali Allaha dželešanu, tada ništa ljepše neće vidjeti, sve će drugo zaboraviti i to je najbolji trenutak, kako Allah kaže, vođuhu jomedin nadire ila rabbiha nazire. Toga dana neka lica će vesela biti, gledat će svoga gospodara. Kao kaže mjesec ono u štapu, kad gledamo, tako ćemo vidjeti svoga Allaha dželešanuhu. I to je najljepši, najvelečanstveniji bajram. Pa da nas Allah počasti sa svim ovim bajramima i pored ova dva koja na dunjalku imamo i ova sa ovih pet bajrama. Amin, ja rahmet, rahmet.